U Živinicama je svečano otvorena farma koka nosilja. Ovo je najsavremenija farma na prostoru Balkana i jedina posjeduje halal certifikat za konzumiranje jaja. Samo u prvoj fazi investirano je oko 10 miliona konvertibilnih maraka. To je naravno otvaranje vrata za izvoz prema svim zemljama svijeta. Farma je kapaciteta 39.000 koka nesilica, a planirano je proširenje na 100.000. Trenutno dnevna proizvodnja jaja jeste upravo 39.000 komada, a do sada smo proizveli 2,2 miliona jaja i plasirali ih na naše tržište putem Bingovih maloprodajnih objekata. Tako da su naši kupci već imali priliku da konzumiraju Bingova jaja. Trenutno u krugu farme radi 30 radnika, mnogo manje od najavljivanog. Uskoro bi farma trebala uposliti još 100 radnika. Trenutno na farmi radi 30 ljudi, ali po završetku ovog cijelog kompleksa najavljujemo uposlenje više od 100 ljudi. Podršku u ovoj ideji dala je i općina Živinice. Mi u stvari realiziramo našu viziju razvoja, provodimo u djelo, a to je da sve resurse stavimo u funkciju razvoja, jer ovdje smo imali objekte i zemljište oružanih snaga koji nam je vraćeno i dato na upotrebu i mi smo to evo odmah stavili u funkciju. 200 dunuma zemljišta izdato je pod zakup firmi Bingo, koja je evo napravila znači najveću farmu koka nosilja u Bosni i Hercegovini, najmoderniju. Ovo je tek dakle početak ovog kompleksa. Planirana je izgradnja staklenika, plastenika, fabrike tjestenine i fabrike keksa u narednom periodu. Već u januaru očekujemo zasadnju prvih kultura u staklenike. Jednostavno činimo perspektivnom i našu općinu i našu državu. Na taj način možemo ponuditi nešto našoj djeci da ovdje ostanu, stvaraju i rade, a ne da odlaze. Na taj način možemo napraviti da novac ostane u Bosni i Hercegovini, jer da domaćom proizvodnjom i domaćom industrijom, domaćim trgovinskim lancem umreženim u to, mi ćemo omogućiti da novac kruži unutar države i da se na takav način vrši njegova oplodnja, a ne da se uvozi kao do sada, jer mi, evo, ovo je dokaz da možemo proizvoditi sigurno zdravu hranu u neograničenim količinama. 2015. farma bi trebala uposliti 200 ljudi, a priliku za zaradu dobit će i mnogobrojni kooperanti.